Ja sam Kalač Esad, meni je rođeni brat Sejo Kalač, inače sam sa Dadom i Sejo mene upoznao sa Dadom i mi smo dugo vremena prijatelji. I prema tome, moja supruga se razbolila od moždanog udara i mi smo odlučili da ja bar na neki način odužim se njoj i da otpjevam bar nekoliko pjesama za nju. Pa sam otpjevao 4 bisera i pošto ima 4 kćeri. Mi živimo u Švicarskoj evo 40 godina, dobili smo njihovo državljanstvo i došli smo ovdje u Ihaću, u prelijepom gradu koji je svrstan u 11 najlepših gradova Evrope. Prema tome, šta reći za Bihać, za vaše ljude, to je Bogom dano, to ne može svako da ima. Ta priroda, ti ljudi, to sve što nas okružuje oko nas, mi smo samo tako zadovoljni i uvijek ćemo da dolazimo, pošto smo se napili bišćanske vode. Hvala vam zaista na tim divnim riječima na samom početku. Evo, festival ljubavi, kako ga mnogi nazivaju, već 27 godina kontinuirano se održava. Sinoć smo imali priliku da čujemo Sevdalinke u izvođenju muzičkih zvijezda. Večeras je onako festival narodne muzike i vi se predstavljate. Pa evo da čujem, što mislite inače o jednom ovakvom događaju koji okuplja veliki broj muzičara? Ma šta reći za festival? Dilan Felić je poznato ime na estradi. Dugo vremena je na estradi, šta reći za Bihaćki festival, to je nešto poput Iliđe i možda bolje nego Iliđe nekada. I sada šta reći, Bihaćki festival je baš onako za ljubav, za romantiku, za sve moguće koje će trajati, ako Bog da, još 50 godina. Hvala vam najljepša. Živjeli i svako dobro vam želim, mnogo uspjeha i da nam se održava svake godine Bihaćki festival i da se nađemo, ako Bog da, ovdje, iduće godine.